Danas je za većinu naših sugrađana prvi radni dan u prestupnoj 2020. godini. Na trgu doktora Zorana Đinđića u Staroj Pazovi novu 2020. godinu uz vatromet je dočekao veliki broj građana. Za dobru atmosferu bio je zadužen pevač Milan Topalović Topalko, koji je nekoliko sati zabavljao publiku hitovima zabavne i narodne muzike. Pokrovitelj dočeka je bila opština Stara Pazova. Pored trga, doček nove 2020. godine je organizovan i u brojnim restoranima, kafićima i klubovima, a neki građani su najluđu noć proveli kod kuće u krugu porodice. Sljedeći veliki koncert na otvorenom će biti za drugi dan Božića, 8. januara u Novim Banovcima, na platou ispred hrama Svetog Vasilija Ostroškog, kada će nastupiti Zorica Brunclik. Za doček nove godine po julijanskom kalendaru, dakle 13. januara, u Novoj Pazovi će na platou preko puta Doma zdravlja publiku zabaviti Marko i Marinko Rokvić.